Očekujemo i od onih koji su bili glavni kočničari u procesu donošenja tog zakona da shvate da je i taj zakon kao i niz drugih zakona potreban na bosansko-hercegovačkom putu prema Evropskoj uniji. Ekonomisti odavno vape za preciznim brojčanim pokazateljima populacije. Upozoravaju da odlaganje popisa stanovništva dodatno šteti i onako klonuloj ekonomiji.